Iako su se donošenjem zakona o mladima Federacije BiH 2010. godine svi nivoi vlasti obavezali kreirati i usvojiti strategiju namijenjenu mladima, Kantor Sarajevo do sada nije imao strateški dokument posvećen ovoj populaciji. Stoga je Kantoralno ministarstvo obrazovanja uz podršku Instituta za razvoj mladih KULT provelo stručno istraživanje o potrebama i problemima mladih u kantonu Sarajevo. Istraživanje o potrebama i problemima mladih u kantonu Sarajevo je osnova i prvi korak za izradu strategije prema mladima kantona Sarajevo. Projektom je analizirano više aspekata života mladih. Obrazovanje i nauka mladih, rad, zapošljavanje i preduzetništvo mladih, socijalna briga mladih, zdravstvena zaštita mladih, kultura i sport, zatim aktivizam, učešće, volontiranje i mobilnost mladih, te sigurnost mladih. Uz stopu nezaposlenosti koja iznosi oko 50%, mladi kantona Sarajevo prerano napuštaju obrazovanje jer više ne vide svrhu u tome. Zabilježena je i visoka nezainteresovanost za političke aktivnosti. Oko 52% mladih ipak nije zainteresovano za politiku na lokalnom nivou, što bi trebalo mijenjati s obzirom da se većina odluka koje su od značaja za mlade donosi upravo na lokalnom nivou. Strategija prema mladima kantona Sarajevo bi trebala u konačnici uspostaviti jasne ciljeve i smjernice djelovanja kako bi se status mladih poboljšao.